ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan. Prvo svojstvo njihovo koje Allah navodi, kaže to su oni koji po zemlji mirno hodaju. Učenjaci kažu hodaju kao bolesnici, ali nisu bolesnici. Ne hodaju oholo. Ne ponižavaju nikoga. Skrušeno, smireno, ponizno zemljom kroče. I to svojstvo svako od ljudi mora da osjeti kod tebe. Kad te vidi, da ne vidi da si ti ohol prema njemu. Da ga mrziš, da ga ne voliš, da osjeća od tebe negativnu energiju. Osjeća poniznost. Osjeća čovjeka koji je skroman, koji zemljom kroči, samo hajr od njega može biti. Ne da kad te čovjek vidi da se od tebe uplaši. To nešto nije u redu. Da osjeća mržnju. Neki ljudi iz kuće izađe, ode mrzit ljude. Kada vidiš, nikad nasmijan nije. Uvijek namrgođen, opasan, žestok. Kako su to svojstva? Gdje si to naučio? Svaki vjernik u osnovi je liječnik koji liječi svoje društvo i ljude oko sebe. Zamislite ljekara koji u bolnici je namrgođen, ljut, dođe bolesniku, bolite, ne boli ništa, možemo samo ti dirati. Samo ti, kako je stanje, ti bježi tam. Nepovjerenje u njega. Jer ohol, grub. Allah kaže, hodaju po zemlji heunen, skromno, ponizno. I ta poniznost Allah je često navodi u svojstvima vjernika. U 29. ajetu sure Fetih kaže Allah Muhammedun Rasulullah. Muhammed je Allahov poslanik. Kaže Allah walladina ma'hu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Oni koji su sa njim su žestoki prema nevjernicima, samilosni međusobno. Samilosni međusobno. U 50. ajetu sure Al-Ma'ide, Allah kaže ja ayyuhalladhina amanu, o vjernici, men yartadda minkum an dinihi, ko od vas napusti svoju vjeru, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah će doći sa narodom koji on voli i on njega voli. Ovo je odlika. Lagano je voljeti nekoga, ali da budeš ti voljen, to je malo teže. Allah navodi, kaže, eziletin. Kaže, ponizni su, kaže. Ponizni, svojstvo tih ljudi je da su oni ponizni.